Na mapi Hidrometeorološkog zavoda Srbije za nekoliko dana biće i Pirot. Automatska meteorološka stanica već je postavljena na regionalnoj deponiji. Predstoje završni radovi, a već se očitavaju prvi rezultati merenja. Meteorološka stanica je nabavljena uz pomoć donacije vlade Republike Slovačke, to je konkretno ambasade Republike Slovačke u Beogradu, kroz razvojni program Slovačke Republike za pomoć državama koje pristupuju Evropskoj uniji. Taj projekat, ukupna vrednost automatske meteorološke stanice je nekde oko 25.000 eura. Vlada Republike Slovačke učestvuje donacijom 10.000 eura i posle svih tih procedura projekta javne nabavke u potpisanog ugovora mi imamo isporučenu automatsku meteorološku stanicu koja je prekjuče 6. marta fizički montirana od strane Republičkog meteorološkog zavoda Srbije. Stanica je fizički montirana, očekujemo tokom naredne nedelje, najkasnije u narednih 10 dana, da softverski se poveže, svi ti podaci da se softverski povežu, da budu prisutni na sajtu Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije, da budu prisutni na našem sajtu. Saradnja sa ambasadom Slovačke se nastavlja. Delegacija ovog preduzeća juče učestvovala na forumu koji je organizovala ambasada ove zemlje u Srbiji. Učestvovali su i predstavnici Ministarstva zaštite životne sredine i lokalnih samouprava. Predstavljen je rad deponije, projekat postavljanja meteorološke stanice, ali i inicijativa za nabavku automatske stanice za merenje kvaliteta vazduha, investicije čija je vrednost veća od vrednosti nabavke meteorološke stanice. Taj projekat je dosta skuplji, veličina tog projekta, kažem, okvirno ne obavezuje ni vas ni mene u ovom momentu, negde oko 100.000 eura, ali to je pun kapacitet opreme koja meri kvalitet vazduha, sve parametre, prisustvo teških metala i koja meri PM čestice 2,5 mikrona koje su po svim nalazima medicinske struke vrlo opasni za zdravlje ljudi i ja se nadam da ta inicijativa i gradonačelnika grada Pirota, gospodina magistra Vladana Vasića, inicijativa Zavoda za zaštitu zdravlja i naše skromno učešće koje imamo iskustvo u apliciranju i dobijanju tih sredstava i na neki način pojedina tehnička rješenja uz učešće i Agencije za zaštitu životne sredine koja na neki način je principal kontrole vazduha i merenje kvaliteta vazduha u Srbiji. Nadam se da naćemo rješenje. Nabavka ove stanice koja meri sve potrebne parametre značiće i za unapređenje zdravlja građana.